Udruženje građana Omladinski kreativni centar iz Jagodine sprovodi program filmsko-edukativni kolaž zdravlja koga finansira Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije. Kroz ovaj projekat aktivisti organizuju omladinske javne događaje u opštinama Pomoravskog regiona. Javni događaj Zdravlje za svakog u Paraćinu je organizovan 22. novembra na platovu kod Rovne kuće Beograd u saradnji sa omladinom Crvenog krsta Paraćin. Inače, ovaj projekat zasnovan je na tome da se sprovode različite aktivnosti kroz koje se promoviše volonterizam, aktivizam mladih i prosto se skreće pažnja kod mladih kada su u pitanju zdravi stilovi života. Inače, sam projekat sprovodi se u više opština Pomoravskog regiona. Danas smo ovde u Paraćinu, ovakvi događaji su realizovani do sad u Rekovcu i u Ćupri i pripremamo jedan veliki javni događaj za 1. decembar koji će biti na gradskom trgu u Jagodini. Ovaj projekat je počeo 1. septembra, je li tako? Da, ovaj projekat traje od 1. septembra i jedna od dimenzija jesu javne kampanje i događaje u opštinama. Takođe, kao druga dimenzija projekta, realizovan je trening za role play. To je jedan vid vršnjačke edukacije kroz dramu i formirana je grupa vršnjačkih edukatora za role play koji će raditi edukacije u srednjim školama u Jagodini. A takođe, imamo još jednu dimenziju, a to je snimanje edukativno-dokumentarnog filma, koji je, taj film je već režiran, grupa mladih je režirala film koji se zove Moja priča i sastoji se iz pet tipičnih priča mladih tinejdžera unakrsno povezanih, znači gde oni pričaju svoje priče i to kako se oni zapravo suočavaju i dolaze u kontakt sa različitim porodicama kao što su alkoholizam, narkomanija, kao što su polno prenosive bolesti, kako se prosto nositi sa tim i kako izaći ipak na pravi put. Da li imate uvid u uspešnost akcija? Da li imate već neke rezultate? Da li znate kakvi su rezultati? Upravo ovako, mi smo u Ćupri, recimo u okviru te javne kampanje, radili anketiranje mladih koji su učenici Ćuprijske gimnazije. Tako da smo u okviru tog anketiranja prosto došli do nekih informacija i rezultata da su mladi izuzetno pogođeni alkoholizmom, da se dosta konzumira alkohol na žurkama i uopšte i preko nedelje, nažalost. Takođe imamo različite informacije da je narkomanija dosta zastupljena i takođe imamo informaciju da je nasilje izuzetno prisutno i vršnjačko nasilje i nasilje nad ženama i različiti ove vidovi nasilja su prisutni, pa tako da kroz ove javne kampanje želimo da alarmiramo javnosti, da pokrenemo mlade, da razmišljaju o ovome i da stanu na put različitim porodicama i različitim problemima sa kojima se suočavaju. Ova kampanja trajeće do kraja godine, a koji su vam planovi za narednu godinu? Biće još nekih akcija, je li tako? Pa, Omladinski kreativni centar ima stalnu podršku, da kažemo, i stalno aplicira sa novim projektima, prvenstveno usmerenih na rešavanje problema mladih, tako da ćemo u narednom periodu takođe raditi određene projekte i različite internet kampanje i medijske kampanje koje će rešavati probleme direktno usmerenih na rešavanje problema nasilja, a takođe imamo i neke druge probleme koje ćemo prosto pokrenuti. Zapravo, kroz sve ove javne kampanje mi istražujemo šta su to problemi u lokalnim sredinama, jer oni nekada nisu isti. Znači, u svim sredinama, pa tako u skladu sa tim problemima lokalnih sredina i kreiramo različite projekte. Ova kampanja je obuhvatila 4 opštine Pomoravskog okruga. Sedište je Jagodina, odakle i naša organizacija, a takođe obuhvatili smo Paraćin i tu imamo uspešnu saradnju sa organizacijom Crvenog krsta Paraćin i danas su ovde volonteri omladinske terenske jedinice Crvenog krsta Paraćin koji su nam se pridružili. Takođe imamo saradnju sa kancelarijama za mlade iz Ćuprije i iz Rekovca i sa njima smo zajednički organizovali ovakve javne događaje. U okviru ovog događaja volonteri su razgovarali sa prolaznicima, delili im flajere sa ispisanim porukama koje promovišu zdrave stilove života, a bio je postavljen i putokaz koji je prolaznike usmeravao ka štandu na kome su mogli da se informišu o projektu i aktivnostima. Događaj je upotpunjen crtanjem grafita i puštanjem muzike i džinglova, što je dodatno skrenulo pažnju javnosti.